Grad Užice jedan je od 38 gradova i opština koji je izabran na javnom pozivu u okviru nacionalnog programa energetske sanacije objekata od javnog značaja i koji je danas potpisao ugovor u Smederevskoj Palanci o dodeli sredstava. Upravo smo potpisali ugovor sa Ministarstvom rudarstva i energetike u iznosu od 30 miliona dinara, a koji se odnosi na projekat energetske rekonstrukcije i sanacije prve osnovne škole Kralja Petra II. Ukupna vrednost projekta je oko 56 miliona dinara i 30 miliona će dakle finansirati Ministarstvo rudarstva i energetike, a 26 miliona dinara mi iz našeg gradskog budžeta. Kroz ovaj projekat od strane zavoda odobravaju mere energetske sanacije koje se odnose na energetsku sanaciju, odnosno postavljanje fasade spoljnih zidova, termoizolacionih slojeva na tavanicama, na podovima tavanica, izvinjavam se, i na kompletnoj rekonstrukciji grejnog sistema u sve tri zone, odnosno i u staroj školi i u fizkulturnoj sali ventilacionog sistema i u novoizgrađenom delu osnovne škole Kralja Petra II. Kroz sam projekat naravno da je planirana i kompletna zamena stolarije, opet naravno po uputstvima Zavoda za zaštitu spomenika kulture. Ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović istakla je da ovakvi javni pozivi, kojih je do sada bilo ukupno 8, pomažu jedinicama lokalnih samouprava da podignu energetsku efikasnost u javnim objektima kao i individualnim domaćinstvima. Inače, grad Užice u proteklih godinu dana četvrti put dobija podršku Ministarstva rudarstva i energetike. Za prethodna tri projekta grad je dobio 36 miliona dinara za subvencije za individualna domaćinstva.